Sve je spremno za proslavu Dana Republike 9. januara. Na ulicama, institucijama i kućama istaknute su zastave Republike Srpske. Centralna manifestacija Zavet slobodi povodom osnivanja Republike Srpske biće održana u Banjalučkoj sportskoj dvorani Borik. Prema programu, ovaj rođendan Srpske biće najsvečaniji do sada, a očekuje se i najveći broj uglednih gostiju. Slaviti istinu i slobodu. Slaviti Republiku. Republika Srpska sutra slavi 24. rođendan. Formirana je kao država i ona to jeste. Svih ovih godina pokazala je sposobnost da preživi teško vrijeme i da u miru pokaže svoje potencijale, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, gostujući večeras u emisiji Intervju televizije Republike Srpske. Republika Srpska i njena izgradnja mora da bude stalni cilj svih onih koje narod bira. I to, kaže predsjednik Dodik, nikada ne smije da bude dovedeno u pitanje. Republika Srpska stvorena je iz ljubavi srpskog naroda prije 24 godine. Međutim, svijest o njenom političkom značaju za Srbe i istoriju nije izgrađen do tog nivoa koji ona zaslužuje, kaže predsjednik Srpske Milorad Dodik. Republika Srpska se ovdje neizmjerno poštuje, voli i dio je naših života, istakao je predsjednik Dodik. A kad gledate ukupne okolnosti u kojima živi i radi, njene mogućnosti koje je stajale na putu, koje su bile veoma oskudne, koje su bile veoma restriktivne od strane međunarodnog faktora koji je ovdje odlučivao, Republike Srpske koja je morala da obnavlja svu svoju privredu iz ratom razrušenog perioda. Republika Srpska je stvarila ogroman ekonomski i socijalni razvoj. Republika Srpska je u tom pogledu pokazala svoje civilizacijsko umijeće da prati savremene trendove. Srpska ima potencijal, ali nije uspjela koliko je mogla, kaže Dodik. Razlog tome je što je morala da ostane unutar BiH, a pokazalo se da je to model koji je tražio Alija Izetbegović. Tada kao i sada BiH je bila greška koja je ostala da živi. Mi smo rekli da poštujemo taj Dayton. Daytonski sporazum je dao dovoljno i to je bio ustupak našeg ulaska u Bosnu i Hercegovinu. Dao je dovoljno nadležnosti samoj Republici Srpskoj. Pokvarenom politikom prije svega visokog predstavnika i Zapada koji je podržavao tu politiku visokog predstavnika, mnogo od tih nadležnosti su nam oduzete. Visoki predstavnici zloupotrebili su međunarodno pravo, donosili su zakone i nametali ih Republici Srpskoj. Međutim, ona je opstala jer je postojala ljubav za nju i dat joj okvir da radi na zaustavljanju daljeg prenosa nadležnosti. Zato je potrebno opet jedno srpsko jedinstvo i djelovanje gotovo svih na istom cilju, odnosno na tom cilju, a ne podijeljena politička struktura kao što je to sada u Republici Srpskoj, koja su ponovo vratila na scenu jednoj razjarenu međunarodni faktor koji putem visokog predstavnika ponovo se vratio intervencionizmu. Muslimani, Bošnjaci sada vide mogućnost da ostvare neke svoje političke ciljeve, više ne moraju glasno da govore, jer to neki Srbi u njih govore. Iz BiH se pokušava razgraditi Republika Srpska, afirmisati unitarizacija BiH, a onda nema slobode za Srbe. Upravo je to cilj ideologije islamske deklaracije Alije Izetbegovića i njegovog nasljednika Bakira, kaže Dodik. Republika Srpska će međutim i dalje postojati i svakog 9. januara ponosno slaviti Dan Republike.